Još samo kratko, kako vam je zazvučala izjava Zlate Hrvoj nakon odbora, jer vas je ovdje izvidi vezano uz to da armija Bosne i Hercegovine uvrzala na teritoriju Hrvatske? Ne bi to trebalo možda malo detaljnije objasniti? Dakle, trebalo bi detaljnije objasniti jer mi ne znamo. Znamo da smo imali sporazume o ulasku Hrvatske vojske na teritoriju Bosne i Hercegovine u svrhu zajedničke obrane i Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Ne znam u kojem trenutku je armija Bosne i Hercegovine ušla, je li to bilo mimo ovoga što je bilo dogovoreno i je li možda armija Bosne i Hercegovine počinila nekakve zločine na teritoriju Republike Hrvatske, dakle to treba svakako ispitati. Ja bih bio sretniji kada bismo mi imali hrvatski DORH i neovisan DORH. Mi nemamo ni hrvatski DORH ni neovisan DORH.